Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Jovana Pejanović, a vi gledate centralne vijesti Herceg televizije u 16 časova i 30 minuta. Iz današnjih vijesti izdvajamo. Tragedija kakvu Crna Gora ne pamti. Vlada proglasila trodnevnu žalost. Dodik, duboko sam potresen i užasnut vješću o tragediji na Cetinju. Kovačević, posljednje poruke iz NATO, dodatni politički pritisak. Potrošnja vaučera u Srpskoj ide zadovoljavajućim tempom. Festival fizike sutra u Trebinju. Nevesinje u Slatu uređen najizdašniji izvor Miobratić. U Trebinju večera završno veče festivala Music and More Summer Fest. Danas svježije i oblačno vrijeme. U Crnoj Gori je trodnevna žalost povodom nezapamćene tragedije koja je zadesila ovu zemlju nakon što je 34-godišnji Vuk Borilović sa Cetinja ubio iz lovačke puške 10 ljudi, među kojima je i dvoje maloljetne djece. Povređeno je još 6 ljudi, među kojima je i policajac. Napadača je nakon toga ubio sugrađanin. U kliničkom centru Crne Gore smještene su 4 osobe, od kojih je jedna u životnoj opasnosti. 3 pacijenta su na centralnoj intenzivnoj njezi pod stalnim monitoringom. Pacijent se nalazi u klinici za neurohirurgiju i na daljem je tretmanu od strane kolega neurohirurga. 3 pacijenta su smještena u centralnu intenzivnu jedinicu i nakon hitnog hirurškog tretmana koji je obavljen u kasnim poslijepodnevnim, odnosno u kasnim sinoćnim satima, nalaze se na daljem tretmanu u centralnoj intenzivnoj jedinici. Prvi pacijent ima dominantnu povredu glave, operisan je od strane kolega neurohirurga i maksilofacijalnih hirurga, nalazi se na centralnom monitoringu i na daljoj intenzivnoj terapiji. Drugi pacijent ima povredu dominantno jetre i krvnih sudova jetre, također operisan od strane hirurga, isto se nalazi u centralnoj intenzivnoj jedinici, na intenzivnom tretmanu i na daljem praćenju i terapiji. I treći pacijent ima povredu glave, povredu vrata, otvoreni prelom desne nadlaktice, operisan od strane kolega vaskularnih hirurga, ortopeda, također u intenzivnoj jedinici. Dvije osobe koje su smještene u Cetinskoj bolnici trenutno su van životne opasnosti. To je počelo da se dešava negdje oko 16 sati kada su nam počeli da nam pristižu prvi pacijenti. Nažalost, među njima su bile dvije osobe, jedna muška i jedna ženska osoba koje su po prijemu konstatovane smrt. 3 pacijenta su zbrinuta i nakon zbrinjavanja su transportovani u kliničkom centru Crne Gore. Još uvijek nije poznat motiv tragedije. Napadač je, kako su prenijeli mediji, najprije pucao na porodicu čiji su članovi boravili u prostorijama njegove kuće kao podstanari. Tada je ubio 8-godišnje i 11-godišnje dijete i ranio njihovu majku, koja je u bolnici podlegla povredama. Potom je pucao na stanovnike naselja i ubio je 8 osoba, a ranio 6. Istraga je u toku. Na lice mjesta zatekli smo 9 lica koja su smrtno stradala. Umeđu vremenu su iz kliničkog centra javili da su još 2 lica smrtno stradala i da je još 6 lica povrijeđeno, što znači da imamo 11 lica koja su smrtno stradala danas i 6 lica koje su povrijeđene, jedno lice je u životnoj opasnosti. Za sada nije jasno što je potaklo VB na ovako gnusan čin kojom prilikom je i sam lišen života. Naglašavam da se okolnosti cjelokupnog događaja, uključujući lišenje života VB, i dalje utvrđuju. Mještani cetinskog naselja Medovina kažu da je ovo nezapamćen slučaj u Cetinju, ali i cijeloj Crnoj Gori. Ja sam danas, eto, igrao slučaja, bio tu gdje sam bio i vidio to što sam vidio, tako da mislim, nemoguće o tome govoriti i pričati, to su nekakve traume koje će vjerojatno ostati, ali kažem, niko te ljude ne može vratiti, tu djecu, to je sve nekako još uvijek nestvarno. Nije sam mogao da vjerujem da se ovo može desiti u Cetinju. Ovo je jedna tragedija, ne u Cetinju, u Crnoj Gori, ovo se nije nikad desilo nigdje. Ne znam što da kažem, ne znam čemu ovo vodi i što ide, ne znam čemu je ovo oslutilo. Ovo je tragedija koju Crna Gora ne pamti, objavio je crnogorski premijer Dritan Abazović na svom Telegram kanalu. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik na svom Twitter profilu napisao je kako je duboko potresen incidentom koji se dogodio u Crnoj Gori juče,
te izrazio veliku tugu i saučešće porodicama nastradalih i povređenih. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da je duboko potresen i užasnut viješću o strašnoj tragediji koja se dogodila na Cetinju, gdje je ubijeno 11 osoba, među kojima su i djeca. Iskreno i najdublje saučešće upućujem porodicama ubijenih i građanima Crne Gore, a povrijeđenima želim brz i uspješan oporavak, napisao je Dodik na svom Twitter profilu. Podsjećamo, u Cetinju je sinoć smrtno stradalo 11 osoba, među kojima i dvoje maloljetne djece. Povrijeđeno je još 6 osoba, među kojima je i policajac. Radovan Kovačević, savjetnik srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, smatra da je svrha posljednjih poruka iz vrha NATO-a da će pojačati političku i praktičnu podršku Bosni i Hercegovini, dodatni politički pritisak na Republiku Srpsku i na srpske interese, te istakao kako Milorad Dodik ne pristaje da bude bilo čija marioneta. Savjetnik srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević smatra da je svrha posljednjih poruka iz vrha NATO-a da će pojačati političku i praktičnu podršku Bosni i Hercegovini, dodatni politički pritisak na Republiku Srpsku i srpske interese. Ovdje ne postoji nikakva prijetnja, osim eventualno prijetnje da neko dovozi vojnike u Bosnu i Hercegovinu i tako stvara neugodnu situaciju. Ne postoji nikakva prijetnja, niti unutrašnja, niti vanjska. I jedino što je potrebno jeste da NATO traži od svih partnera u Bosni i Hercegovini da se ponašaju u skladu sa Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine, izjavio je Kovačević. Kovačević je napomenuo i da je etiketiranje političara da su ruski igrači već viđeno. Međutim, Dodik je i ranije govorio da mu je predsjednik Rusije Vladimir Putin jasno rekao da Rusija podržava Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu sa 3 ravnopravna konstitutivna naroda i 2 ravnopravna entiteta. I to je potpuno jasno. Očekujemo od drugih, uključujući i NATO, da ovo poštuju, istakao je Kovačević. Kovačević je istakao da te poruke idu u svrhu pritiska na politiku srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, koji ne pristaje da bude bilo čija marioneta. Potrošnja turističkih vaučera ide zadovoljavajućim tempom, s obzirom na to da je podjela krenula nešto kasnije i kada su građani već dobrim dijelom isplanirali svoje slobodno vrijeme i godišnje odmore, rekao je rukovodilac sektora za promociju turizma Marko Radić. Radić je istakao da će ovim tempom potrošnja za 4 mjeseca doći do 20.000 vaučera. U prošlom pozivu za godinu dana iskorišteno je 47.000 turističkih vaučera, što je u tom momentu ispunilo očekivanja s obzirom na prvobitni plan o podjeli 50.000 vaučera, rekao je Radić. Radić je rekao da su Banjalučani ti koji u velikoj mjeri koriste vaučere obilazeći druge destinacije, dok je u Banjaluci za sada iskorišten samo jedan turistički vaučer. Međutim, Banjaluka je ovoga ljeta centar regiona, kada je o dešavanjima riječ. Veliki broj manifestacija kojima su organizatori u stanju privući hiljade posjetilaca moraju biti mamac i građanima Republike Srpske iz drugih mjesta, ako im se to ponudi na adekvatan način, dodao je Radić. Radić je poručio da je neophodno uvezati smještajne kapacitete u kojima je moguće iskoristiti vaučere sa događajima u gradu, te takav proizvod promovisati i nuditi širom Srpske. Vlada Republike Srpske usvojila je u junu uredbu o načinu i postupku dodjele turističkih vaučera. U organizaciji Društva fizičara Istočne Hercegovine u Trebinju će sutra biti organizovan 4. po redu Festival fizike. Festival fizike će biti održan u ulici Jovana Dučića u 19 časova. U Dučićevoj ulici pod Platanima sutra će se održati 4. po redu Festival fizike u organizaciji Društva fizičara Istočne Hercegovine nakon pauze od 2 godine. Nedjelja 14. avgust na trgu ispred katedrale u 19 časova počinje program. Ovo je 4. po redu Festival fizike u našem gradu, dakle posljednji prije ovoga je bio
održan 2019. godine u gradskom parku. Bio je vrlo dobro ispraćen veliki broj posjetilaca. Nažalost, zbog pandemije koronavirusa nismo bili u prilici prethodne dvije godine da organizujemo ovaj događaj, ali evo sada se vraćamo sa novim eksperimentima, sa novim ljudima. Ove godine ćemo imati jednog studenta sa fizičkog fakulteta iz Beograda. Također ove godine, pored fizike, pokazat ćemo i malo robotike. Uvijek očekujemo, pošto će biti na javnom mjestu, tako da će biti dosta prolaznika, ali uvijek to najviše zainteresuje najmlađe, odnosno djecu, jer znamo da su djeca znatiželjna, interesuje ih kako sve funkcioniše, kako šta radi. I upravo ovaj festival nastoji, dakle, kroz te neke jednostavne, zanimljive eksperimente da prikaže te neke fizičke fenomene. Veliki doprinos u organizaciji dao je i grad Trebinje zajedno sa učenicima Trebinske gimnazije Jovan Dučić, osnovne škole Vuk Karadžić i studentima fizičkog fakulteta iz Beograda, koji će kroz zanimljive i interaktivne eksperimente predstaviti fizičke fenomene iz oblasti elektrostatike, akustike, dinamike, struje, optike te robotike. U Nevesinskom selu Slatu, zahvaljujući prije svega mještanima, završena je obnova i uređenje izvora Miobratić, koji je inače najizdašniji izvor u Slatu, a iza njega je i bogata istorija. Ozbiljnije uređenje korita i samog izvora, kako kažu, bilo je 1957. godine. Od tada čekalo se do 2010. godine za početak novije obnove izvora Miobratić. Bio je prilično oronuo i korito je bilo dosta oštećeno i tako dalje. I onda su mještani organizovali i pokrenuli da ga obnove. I tu je uključila se i opština, donirala je određenu količinu materijala i mještani su uradili neke radove. Urađeno je nešto prošle godine, podignut je zid, međutim, eto, dogovorili smo se da ove godine to privedemo kraju. I evo, hvala Bogu, sada oko Svetog Ilije organizovali smo se i priveli smo radove kraju. Evo, kao što ste imali priliku da vidite, i oko korita i oko samog izvora urađeno je tako da ja mislim da izvor Miobratić može da posluži kao primjer kako treba održavati naše izvore. Izvor Miobratić ima dugu istoriju. Pored ljudskih potreba i napajanja stoke, korišten je i za stočni fond 70. godina. Opština Nevesinje i ta veterinarska služba u opštini Nevesinje 70. godina vršila je dezinfekciju ovaca. U samom slatu bilo je više od 2000 ovaca i tu su dogonili iz okolnih sela, iz Šipašna, iz Drežnja. Tako da je u toku ljetnih tih mjeseci praktično sav taj stočni fond ovaca dogonjen na izvor Miobratić u tom koritu, vršena dezinfekcija i kupanje ovaca za odstranjivanje parazita. Nije poznato kako je nastalo samo ime izvora, ali Slaćani koji su se naselili po čitavom svijetu žele i na ovaj način uređenjem da nastave vijek izvora, ali i da sačuvaju njegovo ime. Da li je to od nekog Mija Bratića ili od nekog Milovog brata, ili uglavnom do naših vremena nije preneseno kako je došlo do njegovog imena. U svakom slučaju mi to ime čuvamo i nastavljamo dalje, eto, sa ugradnjom ove ploče produžavamo i vijek i ime ovome izvoru. Janjić je zaključio da se nada da će vođeni ovim dobrim primjerom i u budućnosti biti ujedinjeni da se urede i ostala izvorišta na području Slata, na zadovoljstvo svih Slaćana, ali i posjetioca koji na njima traže okrepljenje. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje su u prethodnim danima realizovali niz planskih aktivnosti kojima je bio cilj prikupljanje dokaza za rasvjetljavanje krivičnih djela teška krađa i krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga koja su počinjena u prethodnom periodu na području opštine Nevesinje. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje su izvršili pretrese porodičnih kuća, okućnica i vozila na 6 lokacija koje koriste lica inicijala BM, SM, SM, DČ, ST i MB. Prilikom pretresa porodične kuće, okućnice i vozila koje koristi lice inicijala MB,
pronađena je određena količina oružja i municije koje je oduzeto uz izdatu potvrdu o privremenom oduzimanju predmeta. Protiv navedenog lica će nakon dokumentovanja predmeta biti podnešen izvještaj Okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju o počinjenom krivičnom djelu nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materijala. Prilikom pretresa porodične kuće, okućnice i vozila koje koristi lice inicijala DČ, pronađena je određena količina oružja i municije koja je oduzeta. Protiv navedenog lica će Okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju nakon dokumentovanja predmeta biti dostavljen izvještaj za počinjeno krivično djelo nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materijala, dok će sudu za prekršaje biti dostavljen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka zbog počinjenog prekršaja po zakonu o oružju i municiji. Kod lica inicijala ST prilikom pretresa porodične kuće, okućnice i vozila pronađena je određena količina opojne droge koja svojim morfološkim karakteristikama asocira na opojnu drogu marihuanu. Lice je sankcionisano izdavanjem prekršajnog naloga na osnovu zakona o proizvodnji i prometu opojnih droga. Lice inicijala MB, BM, SM i SM su lišena slobode i kriminalistički obrađena. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje nastavljaju da preduzimaju mjere i radnje pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva u Trebinju s ciljem rasvjetljavanja krivičnih djela teška krađa i krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga koja su evidentirane na području opštine Nevesinje u prethodnom periodu. Prema nezvaničnim saznanjima oduzeti su automatska puška, poluautomatska puška, 158 metaka i 8 okvira za automatsku pušku. Oduzeta je i opojna droga marihuana. U Bileći su u toku radovi na izgradnji novih trotoara u užem dijelu grada. Projekat vrijedan 300.000 konvertibilnih maraka finansira Vlada Republike Srpske. Prema riječima Miljana Milićevića, načelnika odjeljenja za financije, novi trotoari se rade od Doma zdravlja Sveti Luka do Obilićevog vijenca i od zgrade Solidarnosti do srednjoškolskog centra Golub Kureš. Nadamo se da će radovi biti okončani u septembru, a u skladu sa financijskim mogućnostima bit će nastavljeni u ostalim ulicama, kaže Milićević. Kulturno-umjetničkim programom večeras u sportskoj dvorani Nevesinka svečano će biti otvorena 147. Nevesinska olimpijada. Kako je najavljeno, ovogodišnju manifestaciju tradicije i viteštva otvorit će ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u Vladi Republike Srpske Boris Pašalić. Iako su prva takmičenja već odavno počela, svečano otvaranje se po tradiciji priređuje veče uoči konjskih trka, koje su više od jednog vijeka prepoznatljivo obilježje avgustovskih svetkovina u Nevesinju. Organizator manifestacije opštine Nevesinje, a pokrovitelj Vlada Republike Srpske. Kulturno-umjetnički program počinje u 21 čas i bit će u znaku izvornosti, tradicije i zabavnih sekvenciji. Specijalni gost programa bit će pjevač i glumac Dušan Svilar. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Gacko večeras u 20 časova u parohijskom domu organizuje promociju romana Nebo tako duboko, autorke Vesne Kapor, ovogodišnje dobitnice nagrade Meša Selimović. Vesna Kapor jedna je od najznačajnijih imena savremene srpske književnosti. Rođena je u Nevesinju gdje je završila osnovnu i srednju školu. Filozofski fakultet završila je u Beogradu. Fudbalski klub Leotar je u okviru petog kola Premier lige Bosne i Hercegovine savladao u Trebinju ekipu fudbalskog kluba Velež sa rezultatom 1-0. U Trebinju će danas biti održano završno veče drugog međunarodnog festivala Music & More Summer Fest. Prema riječima organizatora, festival je opravdao njihova očekivanja, kako kažu, za narednu godinu imaju zadatak da prevaziđu ovogodišnji uspjeh. Za sve ljubitelje klasične muzike večeras će uz bogat program i brojne premijere biti održana završna večer drugog Music & More Summer Festivala.
Sve su na neki način ili trebinjske, hercegovačke premijere, premijere ove zemlje, i imamo i svetsku premijeru dela Srce, koje je interdisciplinarno delo muzike i poezije kompozitora Jonela Petroja, a koja predstavlja 10 pesnika. Da nabrojim, to početak je sa Dučićem, Drainac, Vito Nikolić, Šantić, Vasko Pop, Milica Stojadinović Srpkinja, Maja Herman Sekulić, Milena Pavlović Barili i divni Jovan Jovanović Zmaj. I tako da je to jedno divno delo. Imamo naše divan glumački par Nebojša i Marija Maja Kundačina, koji će izvesti, biti naši naratori. Znači, to je svetska premijera. Zatim imamo Barberova Dađo, koji se nikad nije izvodio ovde. I zatim Vivaldijev koncert za 4 violine. Imamo 4 divnih violinista, tako da će oni to da prezentiraju. I na kraju Dvoržakova serenada, veliko delo za gudački orkestar. I ovogodišnji festival je opravdao očekivanje organizatora, a oduševio je kako učesnike, tako i publiku u Dučićevom gradu. Jako sam zadovoljna, jer nešto što je meni nekako barometar, kako mogu da kažem, je osjećanje koje naši polaznici imaju. Znači, svi studenti koji su došli sa svih strana, Sjedinjene Države, Venezuele, Kine, Tajvan, Francuske, Nemačke, Austrije, Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske tako da oni su, to je nešto fantastično, jer svi oni pričaju drugim jezikom, ali na kraju ovde svi imaju jedan jezik, što je muzika. Nekih 80% njih već su rekli, najavili su se za iduću godinu, i to mi je u stvari najveći znak da je bilo uspešno. Trebinjska publika je divna, jako su lojalni. Na ovogodišnjem festivalu u Trebinju ljubitelji klasične muzike uživali su 11 koncerata, a večerašnji završni će biti održan u porti Sabornog hrama, ukoliko vremenske prilike budu dozvoljavale ili u suprotnom u Trebinjskom kulturnom centru. Početak koncerta je u 20:30. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Danas pretežno oblačno sa povremeno slabom kišom. Tokom dana svježije i oblačno vrijeme sa kišom, na sjeveru uglavnom suvo uz sunčane periode. Kiša i pljuskovi sa grmljavinom će jačati prvo na jugozapadu, zatim u centralnim i istočnim predjelima, gdje će ponegdje biti i jačih padavina. Kasnije popodne i uveče jačih pljuskova će biti i ponegdje na sjeveru. Tokom noći oblačno sa povremenom kišom, koja postepeno prestaje do narednog jutra. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 20 do 27 stepeni, u višim predjelima od 16 stepeni Celzijusovih. Sutra ujutru umjereno do pretežno oblačno uz slabu kišu samo još ponegdje. Tokom dana pretežno suvo, malo toplije i sunčanije vrijeme. Na istoku će i dalje biti uslova za povremenu kišu. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 19, u višim predjelima od 9 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 24 do 30, u višim predjelima od 20 stepeni. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana.